idealna formula za zdravo tamnjenje, samo u apotekama Sarajevo. Dobar dan u Dnevniku, gledajte. Bosna i Hercegovina pristupila transportnoj zajednici uskoro pola miliona maraka za 4 infrastrukturna projekta. I ako me lično pitate, sada je vrijeme da počnemo sa novim projektima, jednostavno da ne kasnimo sa mogućnostima da iskoristimo sve benefite transportne zajednice. Ustavnopravna komisija podržala zabranu kandidiranja ratnih zločinaca na izborima i zabranu negiranja genocida. Mislim da je to u skladu s Ustavom i da je to u skladu i sa evropskim vrijednostima. Takvi zakoni nisu nimalo čudni u zemljama Evropske unije. Nastavljeno suđenje Amiru Zukiću i drugima za poslenje u elektrodistribuciji po nalogu Džananovića. 2 godine od ponovnog otvaranja Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine dužan 1.800.000 maraka. U Los Angelesu održana 69. dodjela Emija drama Sluškinjina priča osvojila 4 nagrade. Bosna i Hercegovina danas je zvanično pristupila transportnoj zajednici Zapadnog Balkana. Na osnovu toga naša zemlja dobit će 500 miliona maraka koji će biti uloženi u saobraćajnu infrastrukturu, stvaranje jedinstvenog transportnog tržišta regiona, ali i povećanje stepena sigurnosti u saobraćaju na putevima. Od danas Bosna i Hercegovina uključena je u jedinstveno tržište drumskog, željezničkog, vodnog i pomorskog saobraćaja, kao i u razvoj transportne mreže između Evropske unije i zemalja potpisnica. Današnje potpisivanje i pristupanje ugovora o transportnoj zajednici je za nas izuzetno važno iz brojnih razloga. Ja ću navesti kratko samo dva. Zbog činjenice da će naša ukupna infrastruktura biti usklađena etapno sa normativima i standardima koji važe Evropskoj uniji, a to za nas znači razvoj naše infrastrukture kao preduvjet ekonomskog razvoja, povezivanja sa regijom i sa Evropskom unijom. Istaknuto je da je potpisivanjem ugovora realizovan bazni preduslov na osnovu koga će se ući u operacionalizaciju projekata koje je Bosna i Hercegovina dobila na posljednjem samitu u Trstu. Vjerujem da će današnje potpisivanje biti manifestovano kroz konkretne projekte. Neki od njih su već potpisani i unaprijed se radujem njihovoj realizaciji. Pristupom transportnoj zajednici Bosni i Hercegovini će biti odobrena novčana sredstva u iznosu od oko pola miliona maraka za nekoliko infrastrukturnih projekata. Inicijalno 500 miliona konvertibilnih maraka postaće operativno, tih 500 miliona konvertibilnih maraka 96 miliona gratis, odnosno grant sredstava. Ovo ministarstvo u proteklih 12 mjeseci radilo intenzivno na pripremanju projekata. Koliko smo dobro radili posao pokazuje činjenica da u Trstu od 6 projekata, 4 projekta su otišla Bosni i Hercegovini, 2 Zenica Sjevjer, Rudanka Doboj i Luka Brčko. I privrednici potvrđuju da je pristup transportnoj zajednici bio nasušna potreba, jer Bosna i Hercegovina, kako ističu, 22 godine stagnira kada je u pitanju saobraćajna infrastruktura. Na takav način zasigurno se osigurava poboljšanje kompletne infrastrukture u Bosni i Hercegovini, bilo to cestovnog, zračnog, vodnog ili željezničkog prometa. I moram biti iskren, zaobilazili su nas i mnoge investicije, jer zamislite preko 100 km jedan željeznički vlak u nekoj evropskoj zemlji vozi, dok je kod nas 40 km. Iako su postojale nesuglasice unutar Bosne i Hercegovine oko pristupanja transportnoj zajednici, danas je pokazano da se konsenzus za dobrobit svih ipak može postići. Mislim na entitetske ministre, na entitetska ministarstva i ako me lično pitate, sada je vrijeme da počnemo sa novim projektima, jednostavno da ne kasnimo sa mogućnostima da iskoristimo sve benefite transportne zajednice. Podsjećamo, Bosna i Hercegovina je bila jedina zemlja Zapadnog Balkana koja na konferenciji u Trstu nije potpisala ugovor o transportnoj zajednici zemalja regiona, jer ministri vijeća ministara iz RS-a zbog negativnog stava vlade Republike Srpske taj prijedlog nisu podržali.
Nakon tri propala pokušaja, Ustavnopravna komisija predstavničkog doma državnog parlamenta jutros je održala sjednicu. Podržane su izmjene dva važna zakona koje se odnose na zabranu kandidiranja ratnih zločinaca na izborima i zabranu negiranja genocida. Podršku je dobila i zabrana zamjene kazne zatvora za novčanu kaznu u krivičnim djelima protiv integriteta Bosne i Hercegovine. Prvi put u postdejtonskom periodu Ustavnopravna komisija podržala je prijedlog izmjena izbornog zakona na način da se zabrani kandidiranje osuđenim ratnim zločincima na izborima. Podržan je i prijedlog izmjena krivičnog zakona kojim se zabranjuje negiranje, poricanje i marginaliziranje genocida u našoj zemlji. Mislim da je to u skladu s Ustavom i da je to u skladu i sa evropskim vrijednostima. Stoga sam se danas iznenadio da predstavnik HDZ-a nije glasao za evropske vrijednosti. Dakle, ti zakoni nisu uopće selektivni zakoni, oni se ne odnose na jedan narod. Principijelno rješavaju ono što je pitanje svih normalnih ljudi u ovoj zemlji i stoga još jednom pozivam da te zakone usvojimo i na predstavničkom domu. SBB je od samog početka vrlo jasno istakao da podržava te izmjene i dakle, negiranje genocida i sve ono što stoji u prijedlogu gospodina Bečirovića treba biti sankcionisano, dakle to su neke osnovne i evropske i demokratske vrijednosti. Takvi zakoni nisu nimalo čudni jeli, u zemljama Evropske unije, prema tome zašto ne bi imali to isto u Bosni i Hercegovini. Glas SNSD-a je ovdje presudio i neka ih je sram i neka ih sram bude tako brani interes Republike Srpske. Danas se pokazalo pravo. Da su oni bili tu, danas bi imali negativno mišljenje. Ovo bi bio kraj procedure izmjena i dopuna izbornog zakona. Imali bi prvo negativno mišljenje za izmjene i dopune krivičnog zakona protiv koga je SNSD tobože toliko protiv. Budući da se naredni opći izbori u Bosni i Hercegovini održavaju za nešto više od godinu dana, sve se češće spominju i izmjene Ustava, i to one kojima bi se ukinuo direktan izbor članova predsjedništva. Umjesto građana, članove bi birao parlament. Dakle, nama jedino nije prihvatljivo da nam drugi biraju člana predsjedništva i članove u Domu naroda. Sve drugo, model do koga ćemo, na koji ćemo naš doći do toga da doista hrvatski narod sav, dakle, da tako kažem, bilo gdje da živi, bira, nama je prihvatljivo. Što se nas iz SDA tiče, ni ovaj izbor u državnom parlamentu nije problem, ukoliko dogovorimo odgovarajuću ulogu domova parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dva su, dakle, doma. Mislim da nije realno da se pod ovim okolnostima i sa ovakvim političkim odnosima mijenja Ustav BiH. To čisto sumnjam da se može postići ta vrsta saglasnosti. Imali smo to 2006. Istorijska je greška koja košta ovu zemlju i mi to danas osjetimo. Dakle, model posrednog izbora članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, iako za sada samo kao ideja, ima podršku HDZ-a, dok u SDA insistiraju da se taj model primijeni i na Republiku Srpsku. No budući da nema parlamentarne većine, čini se da će građani 2018. ipak birati predsjedništvo. Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović uputio je novo pismo predsjednici Hrvatske Kolindi Grabar-Kitarović. U povodu njenih optužbi na račun Bosne i Hercegovine i Bošnjaka, Kavazović od Hrvatske predsjednice i drugih zvaničnika traži da prestanu sa zlonamjernom kampanjom. U pismu Reis Efendija od Grabar-Kitarović zahtjeva da pojasni dokaze na osnovu kojih iznosi svoje tvrdnje da su muslimani u Bosni i Hercegovini i okruženju opasnost po Hrvatsku i Evropu. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović boravi u službenoj posjeti Sjedinjenim Američkim Državama, gdje učestvuje u aktivnostima 72. zasjedanja Generalne skupštine UN-a. Čović je prisustvovao sastanku o reformi Ujedinjenih nacija kojim je predsjedavao predsjednik SAD-a Donald Trump. On je kazao da su Ujedinjene nacije opterećene birokratijom i lošim upravljanjem, te pozvao na reforme kako bi ta svjetska organizacija ojačala i bila efikasnija u sprovođenju mira. The United Nations was founded
Ujedinjene nacije su osnovane na zaista plemenitim ciljevima, to uključuje potvrđivanje dostojanstva i vrijednosti ljudske osobe i težnje ka međunarodnom miru. Ujedinjene nacije su pomogle napredovanju tih ciljeva na toliko načina, hranjenje gladnih, pružanje pomoći unesrećenima i osnaživanje žena i djevojčica u mnogim društvima širom svijeta. Ipak, posljednjih godina Ujedinjene nacije nisu dostigle svoj puni potencijal zbog birokratije i lošeg upravljanja. Dok se budžet Ujedinjenih nacija povećao za 140%, a osoblje se više od udvostručilo od 2000. godine, rezultate ne vidimo u skladu sa tom investicijom. Ali znam da se pod vodstvom generalnog sekretara to brzo mijenja i vidjeli smo to. Zato mi pozdravljamo generalnog sekretara i njegov poziv da se Ujedinjene nacije više usredsrede na ljude, a manje na birokratiju. Tražimo Ujedinjene nacije koje povlače povjerenje ljudi širom svijeta. Da bi se to dogodilo, Ujedinjene nacije moraju držati svaki nivo rukovodstva odgovornim, štititi zviždače i fokusirati se na rezultate, a ne na proces. U periodu od 25. do 29. septembra prostor sjeveroistočne Bosne biće domaćin terenske vježbe Euroatlantskog centra za koordinaciju djelovanja u katastrofama. Tim aktivnostima provjerit će se sposobnost civilnih i vojnih struktura Bosne i Hercegovine. Vježba će okupiti oko 1400 učesnika iz 34 zemlje, većinom članice NATO-a. Vježbu zajednički organizuju Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine i Slovenačka ambasada u našoj zemlji, koja je kontakt ambasada za NATO. Pripreme za ovu vježbu sa civilnim strukturama NATO-a traju više od godinu dana. Ova vježba, kažem još jednom, se izvodi zajedno sa civilnom strukturom NATO-a. Toliko je interesantna za Bosnu i Hercegovinu što ćemo mi tu doći do novih obuka, do novog treninga jednog, do učenja novih lekcija iz raznih situacija u kojima se simuliraju određene nesreće, u kojima se ugrožava imovina i život građana. Mektić je istakao da će ova vježba dati efikasan odgovor na sprječavanje posljedica prirodnih katastrofa po uzoru na one koje su se dogodile 2014. godine za vrijeme poplava. S tim u vezi, ambasada Slovačke daje podršku ovakvim projektima koji predstavljaju veliki izazov za svaku zemlju. Organiziranje terenske vježbe je izazov za svaku državu koja ovakvu vježbu organizira i zbog toga da dolazi jako veliki broj učesnika sa svojom opremom. Ja bih hteo da čestitam Bosni i Hercegovini na odluci na ovom koraku. Inače, investicije NATO-a u Bosni i Hercegovini su pozitivne jer su našoj zemlji i regiji pružile više stabilnosti i sigurnosti, a NATO-u omogućile pristup različitim viđenjima u Bosni i Hercegovini. Poručio je ovo komandant NATO štaba u našoj zemlji sa posebnim akcentom na regionalnoj saradnji. S obzirom na naš fokus na regionalni odgovor na katastrofe i vanredne situacije, mislim da ova vježba baš dolazi u pravo vrijeme. Između Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske postoji saradnja u domenu civilne pripremljenosti na prirodne katastrofe, pa je ovo i prilika da se to potvrdi. Napomenuo je da će Srbija sljedeće godine biti domaćin ove vježbe, te da je to prilika da ono što se u Bosni i Hercegovini uvježba i nauči, potvrdi i dodatno uvježba u Srbiji. Saslušanjem dva svjedoka tužilaštva danas je u Općinskom sudu u Sarajevu nastavljeno suđenje generalnom sekretaru SDA Amiru Zukiću i drugim optuženim u predmetu Bosna. Njih kantonalno tužilaštvo tereti za nezakonito zapošljavanje u elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Danas je trebao biti saslušan i treći svjedok, ali je ročište prekinuto jer je optuženo Mirsadu Kukiću pozlilo. Svjedoci tužilaštva Ahmed Mutapčić i Smaragda Imamović govorili su danas o svim nepravilnostima i protivzakonitim radnjama koje su i oni sami počinili tokom provođenja postupka zapošljavanja Ismeta Keserovića na radno mjesto montera u Travniku. S obzirom na to da su oboje zaposleni u elektrodistribuciji Zenica, Mutapčić kao tehnički direktor, a Imamovićeva kao šef kadrovske službe, objasnili su da su sve radili po nalogu tadašnjeg direktora za distribuciju Eseda Džananovića, zbog čega im je tužilaštvo dodijelilo i imunitet. Smatram da je danas odbrana dovela u pitanje sam način dobivanja takvih imuniteta, a što je kasnije otvorilo pitanje kredibiliteta tih svjedoka da svjedoče
u korist tužilaštva, odnosno protiv ljudi koji su u ovom predmetu optuženi. Iako su svjedoci sve vrijeme pokušavali objasniti da nisu mogli uticati niti promijeniti odluku i naredbu o zapošljavanju Ismeta Keserovića, iako nije imao nikakve reference, jer je naredba došla od Đananovića, odbrana je nastojala predstaviti njih kao odgovorne osobe za ovo krivično djelo. Imamovićeva je pojasnila da u nepotpunoj dokumentaciji Keserovića nije bilo potvrde o radnom iskustvu kao ni originalnih svjedočanstava, ali da je bila članska kartica SDA. Tako ispada, jer ako su dobili imunitet, znači da jesu krivi, ali samo upitno da li su mogli dobiti imunitet i odnosu na način kako su ga dobili, a ako ste pažljivo slušali, smatram da sam to doveo u sumnju. Današnje ročište je prekinuto jer je optuženom Mirsadu Kukiću, potpredsjedniku stranke Demokratske akcije, pozlilo, pa treći svjedok nije saslušan. Optužnica Zukića i Bibića tereti da su tokom 2016. godine organizovali grupu kojoj su se pridružili Nedžad i Senad Trako kao i Karadić, koji su pronalazili osobe spremne da daju novac za zaposlenje u podružnicama elektrodistribucije koja pripada Elektroprivredi BiH. Nakon toga su, koristeći svoj uticaj preko Eseda Đananovića, tadašnjeg direktora elektrodistribucije, realizovali nezakonita zapošljavanja. Još dvojici radnika Željeznica Republike Srpske koji osmi dan štrajkuju glađu jutros je pozlilo, nakon čega su prevezeni u bolnicu. Iako su u lošem zdravstvenom stanju, poručuju da neće odustati od svojih zahtjeva pa ni po cijenu života. Spremili su, ističu i tužbe. Od nadležnih im se niko nije obratio. Osam dana štrajka bez rezultata. Zapravo rezultat su kolapsi radnika koji zbog dugovanja preduzeća štrajkuju glađu. Koliko god su uporni jedni da istraju u svojoj namjeri da rukovodstvo natjeraju da im zarađeno isplati, toliko se to rukovodstvo uporno oglušava na njihov štrajk. I ne samo rukovodstvo, već i nadležni u vladi. Dva željezničara su zbog izgladnjivanja jutro završili u hitnoj. I radniku Borisu Šukalu sinoć je pozvalo, pa mu je ukazivana pomoć. Vidim da ovdje izgleda nas niko ozbiljno ne shvata. Kolega koji je odvežen sada u hitnu, on je već i dobio injekcije za bolove i infuzije i evo danas ovo, ne znam kako će izaći sa njegovim zdravljem. Da li je ovaj ljudski život tako obezvrijeđen u ovoj našoj državi? Da li su spremni za rad svojih interesa da sahrane nas 12? Ja sam ubijeđen da jesu. Na sve to u bolnici se štrajkačima ispostavlja račun jer nemaju uplaćeno zdravstveno osiguranje. Predsjednik vlade Željka Cvijanović poručila je da će im ti troškovi biti refundirani, ali radnici žele redovnu uplatu zdravstvenog osiguranja. Mi smo ovdje zbog kršenja zakona. Gospođi premijerki bi preporučio da se pozabavi sa onima koji krše taj zakon. Jedan od naših zahtjeva je da se trajno nama riješi pitanje zdravstvene zaštite koja je zakonom zagarantovana. Ukupno 12 radnika Željeznica štrajkuje glađu. U štrajku je oko 40 njih. Radnici su najavili da će se obratiti i međunarodnim organizacijama za zaštitu ljudskih prava, jer su im, kako kažu, sva ta prava prekršena. Skupštini kantona Sarajevo predata je peticija za sazivanje vanredne sjednice povodom najveće krize u vodosnabdijevanju Sarajeva nakon perioda njegove opsade. Predstavnici organizatora kampanje Vodoodbrana Sarajeva, koja je pokrenuta 11. septembra, prikupili su nekoliko hiljada potpisa na protestnom pozivu. Akcija će biti nastavljena i tokom ove sedmice. Akcija prikupljanja potpisa se nastavlja, do sada je prikupljeno preko 3000. Danas otvaramo još jedan termin i punkt, znači preko puta predsjedništva kod tramvajske stanice kod Higijenskog zavoda. Ono što nam jeste malo ograničenje jeste broj punktova na kojima prikupljamo potpise, jer nemamo dovoljno snaga da pokrijemo cijeli grad. Međutim, građani potpisuju, 90% građana koje upitate da li žele potpisati se odazovu potpisima, i čuli smo strašne priče o vodosnabdijevanju, o cijelim dijelovima grada koji danima vode čak nemaju, o naseljima koje mjesecima nemaju vodu. Jednostavno, ako se ništa sad ne učini, stanje vodosnabdijevanja će biti sve gore i gore. Američki državni sekretar Rex Tillerson i njegov ruski kolega Sergej Lavrov susreli su se sinoć u Njujorku
U vrijeme dok su odnosi Vašingtona i Moskve na najnižim granama od kraja hladnog rata, dva ministra držala su se dalje od novinara i nisu dali nikakvu izjavu. Prema saopćenju State Departmenta, tokom sastanka zauzeli su se za smanjenje nasilja u Siriji i stvaranje uslova za unapređenje političkog procesa u Ženevi. A kao odgovor na rastuće neprijateljstvo koje iskazuje Sjeverna Koreja i odbija zatvaranje prekobrojnih vojnih baza, Američki senat sprema se za usvajanje novog zakona o odbrambenoj politici. Njime bi Pentagonu trebalo biti odobreno 700 milijardi dolara, te proširena raketna odbrana SAD-a. S druge strane, Kina i Rusija danas su započele mornaričke vježbe nedaleko od Sjeverne Koreje, dok traju tenzije zbog nuklearnog programa te države. Ambasadorica SAD-a pri UN-u Nikki Haley rekla je da je u Vijeću sigurnosti UN-a urađeno sve što je moguće kako bi se zaustavio nuklearni program Sjeverne Koreje i da će stvar vjerovatno morati da predaju Pentagonu. Ako Sjeverna Koreja nastavi sa ovim bezobzirnim ponašanjem, ako se Sjedinjene Države moraju na bilo koji način braniti ili braniti svoje saveznike, Sjeverna Koreja bit će uništena i svi mi to znamo i nitko od nas to ne želi. Nitko od nas ne želi rat, ali također moramo gledati na činjenicu da imate posla sa netkim koji je neodlučan, neodgovoran i nastavlja davati prijetnje ne samo Sjedinjenim Državama, nego svim svojim saveznicima, tako da nešto mora biti učinjeno. Iscrpili smo skoro sve što Vijeće sigurnosti za sada može da uradi. Pokušavamo sve druge mogućnosti, ali u igri mnogo vojnih opcija. S druge strane, Kina i Rusija su započele mornaričke vježbe nedaleko od Sjeverne Koreje dok traju tenzije zbog nuklearnog programa te države. Vježbe se održavaju u oči zasjedanja Generalne skupštine UN-a ove sedmice, na kojem će pitanje nuklearnog programa Pjongjanga biti jedno od najvažnijih. Moskva i Peking ne dovode u vezu ove manevre sa Sjevernom Korejom. U međuvremenu američki državni sekretar Rex Tillerson izjavio je kako čeka da Sjeverna Koreja izrazi interes za konstruktivnim i produktivnim razgovorima. Sve što trebaju učiniti da bi nas obavijestili da su spremni za razgovor jeste da zaustave ove testove, zaustave ove provokativne radnje i smanji razinu prijetnje i retoriku. Američki senat sprema se za usvajanje zakona o odbrambenoj politici kojim se 700 milijardi dolara upumpava u budžet Pentagona. Širi raketna odbrana SAD-a kao odgovor na rastuće neprijateljstvo koje iskazuje Sjeverna Koreja i odbija zatvaranje prekobrojnih vojnih baza. Očekuje se da zakon bude usvojen velikom većinom glasova. Iako je Bijela kuća uložila veliki broj primjedbi na dokument koji ima 1215 strana, predsjednik SAD-a Donald Trump nije zaprijetio da će uložiti veto. Dvije godine od ponovnog otvaranja, Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine dužan je 1.800.000 maraka. Pravni status ove institucije još nije riješen. Koliko vlast mari za kulturne institucije pokazuje i podatak da država, kao i federacija ove godine, nisu izdvojile niti jednu marku za Zemaljski muzej. Kanton Sarajevo uplatio je 149.000 maraka. U periodu od otvaranja 2015. godine muzej je realizovao 11 izložbi, 26 različitih aktivnosti poput radionica, projekata te objave dviju publikacija. Iako rade smanjenim kapacitetom, radnici ove institucije lavovski se bore opstati, no sve to uz svu dobru volju i trud bez podrške vladajuće elite nije dovoljno. Proteklih godinu dana Zemaljski muzej je imao nešto manje posjetilaca nego godinu prije. Ukupan broj je oko 80.000, s tim da smo imali 35.000 prodatih karata, sve ostalo je besplatan ulaz. Kada je riječ o finansiranju Zemaljskog muzeja, Sijarić je podsjetio na neriješen pravni status, što je osnovni problem ove institucije. Bez obzira na sve probleme s kojima se ova kulturna institucija suočava, uspjeli su ukupni dug, koji je prije dvije godine iznosio skoro 4 miliona maraka bez kamata, smanjiti na 1.800.000. Nas svi u interesu je, što je na prvom mjestu, to je pitanje pravnog statusa Zemaljskog muzeja. To možemo kratko apsolvirati, nema nikakvih promjena, niti vidim da će uskoro biti.
Današnjoj prezentaciji postignuća Zemaljskog muzeja prisustvovali su i predstavnici brojnih ambasada koje su prijatelji ove institucije. Početkom godine počela je saradnja Zemaljskog muzeja i Luvra i francuska ambasada će i narednih mjeseci nastaviti da podržava. Francuskoj je drago što podržava Zemaljski muzej, ali to je samo jedan dio. Naša pomoć neće sve riješiti. Uprkos izvanrednoj mobilizaciji svih uposlenika, kako nam je i direktor kazao, muzej ostaje u zaista teškoj situaciji. Ja mislim da bi dugoročno trebalo i svi predstavnici vlasti da se uključe u podršku ovoj instituciji. Jedna od najstarijih naučnih institucija u Bosni i Hercegovini svoja vrata za sve posjetitelje zatvorila je 4. oktobra 2012. godine nakon višegodišnjeg nerješavanja pravnog statusa ove institucije. Građanska akcija Ja sam muzej pokrenuta je u julu 2015. godine s ciljem da se Bosna i Hercegovina i međunarodna javnost posjeti kako je najznačajnija muzejska institucija u Bosni i Hercegovini zatvorena skoro 3 godine. Na oduševljenje uposlenika muzeja i građana Sarajeva, Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine je ponovo svoja vrata za sve otvorio 15. septembra 2015. godine. U Los Angelesu je održana 69. dodjela nagrade Emmy, poznate kao Oscar televizijske industrije. Emmy je najveće priznanje te vrste, a nagrade se dodjeljuju u 27 kategorija. Drama Sluškinjina priča osvojila je 4 nagrade. Drama Sluškinjina priča osvojila je 4 nagrade na 69. dodjeli američkih televizijskih nagrada Emmy. Serija osvojila nagradu u kategoriji najbolje dramske serije, a priznanja su uručena Iridu Moranu za režiju, Elizabeth Moss za najbolju žensku ulogu i Ann Dowd za najbolju sporednu žensku ulogu. Hvala vam puno što dajete podršku seriji, što ste podrška sve ove godine. Svako od vas mi je inspiracija i zaslužujete da budete sa mnom ovdje. Nagradom za najbolju žensku ulogu okitila se i Nicole Kidman, i to za ulogu seriju Velike male laži, koja je još jedan od pobjednika u kategoriji TV projekta Limited Edition. Ja sam majka, žena, imam 2 male djevojčice, Sunny i Faith, i moj dragi Kate, kojeg sam pitala da mi u svemu pomaže i žrtvovao se mnogo zbog toga, tako da je ova nagrada njegova. I želim svaki put kada moje curice ovo vide da kažu, svaki put kada nas mama nije stavila u krevet, to je zbog ovoga. Dobila sam nešto. Hvala vam, zaista vam hvala. Julia Louis-Dreyfus nagrađena je rekordnim 7. Emmyjem za najbolju glumicu u komediji za seriju Potpredsjednica. Ovo je zaista cilj života, prava pustolovina i radost. Hvala vam puno. Nagrađen je Alec Baldwin u kategoriji sporedne muške uloge u komediji za imitaciju predsjednika SAD-a Donalda Trumpa u emisiji Subotom uveče uživo. Kada umrete, ne sjećate se računa, imitacije predsjednika, sjećate se pjesme, filma, sjećate se igre, knjige, slikanja. A ono što mi radimo je važno i za sve nas. Nemojte prestati raditi to što radite. Ljudi računaju na vas. Hvala. Ceremonija dodjele nagrade Emmy održana je u Los Angelesu, a Emmy je inače najveće priznanje ove vrste, a nagrade se dodjeljuju u 27 kategorija. U Dnevniku toliko. Od 21 sat budite uz emisiju Škripcu. Gost večerašnjeg izdanja je politički analitičar, doktor nauka Esad Bajtal. Ugodno večer.